U regularnom toku revanš meča trećeg kola Lige šampiona u dvorani Andre Brua Tuluz je pobedio Vojvodinu sa 3-1 po setovima 20-25, 25-22, 25-19 i 25-23 nakon 106 minuta igre. U prvoj utakmici odigranoj u Novom Sadu Vojvodina je savladala Tuluz sa 3-0. Vojvodina NSM će u 16. finala Kupa CEV 6. i 20. decembra igrati sa pobednikom duela Barkom Kažnjigljevov protiv Makabi Tel Aviv. Prvi meč će odigrati u Ukrajini ili u Izraelu, a revanš u Novom Sadu.